PISA testiranje radit će i učenici tehničke škole u Aranđelovcu. O tome razgovaramo sa Draganom Mihajlović, koja je pomoćnik direktora ove škole. PISA testiranje je u stvari međunarodni program procene učeničkih postignuća. Ove godine mi smo jedna od 200 škola koje su izabrane i prvi put se radi online. U stvari ne online, ali na računaru. Prošle godine je također bilo probno PISA testiranje koje je isto održano u našoj školi. Šta je PISA testiranje? To je kompetencija i funkcionalna znanja učenika se procenjuju. Želi da se sazna koliko su oni spremni za dalje školovanje, za dalje život u stvari. I procenjuje se u stvari obrazovni sistem svake zemlje koja učestvuje u tom PISA testiranju. Ove godine je dodato i finansijska pismenost. Prvi put inače se procenjuje čitalačka, matematička i prirodna pismenost, odnosno kompetencije iz prirodnih nauka. Kako ste vi i da li ste pripremali učenike za ovo testiranje? Pa radim, mislim postoje ranija pitanja, pa profesori rade sa njima za vremena. U Aranđelovcu je baš samo vaša škola. Naša škola je izabrana. Rade učenici 2002. godište, odnosno svi oni koji su rođeni od 1. januara 2002. do 31. decembra 2002. godine. Obuhvaćeni neki učenici druge godine i svi skoro učenici prve godine. U stvari izabran je uzorak od 53 učenika. I da li se oni sada zajednički pripremaju ili im vi pomažete? Pa pošto smo to saznali juče, koji su učenici, počet ćemo sa pripremama. Mnogi mediji na društvenim mrežama se čak pojavili su se neki zadaci, da li su laki, da li ne. Kako vi komentarišete? Pa ja iskreno mislim da zadaci nisu laki, ali da ćemo mi ipak uspeti da... Treba samo logički razmišljati. Razmišljati, da. Ćemo mi ipak uspeti da poboljšamo malo kvalitet. Šta pokazuju rezultati, a rezultati će biti poznati tek 2019. Da, kraj 2019. godine. Nadamo se da ćemo postići neki bolji rezultat u odnosu na prethodno. Prethodno je posljednje bilo kod nas 2009. ja mislim. 2009. godine. Posljednjem nismo učestvovali, a sprovodi se svake tri godine. I kako će biti organizovano? Da li imate informacije to PISA testiranje? Biće realizovano na računarima. Kod nas će biti 10.5. to smo dogovorili. Radit će se u dva termina, pre podne i popodne. Ko će biti prisutan, da li postoji neka komisija ili će biti organizovana komisija iz vaše škole? Od strane škole smo profesor Dragan Švabić i ja zaduženi, ali mora naravno da nam pomognu i kolege da dežuraju, da nađu kao pomoć učenicima. Ima tačno određen tok, radi se, znači priprema, radi se 60 minuta čitalačka pismenost, pa je pauza, pa 60 minuta matematička i prirodne nauke i na kraju se popunjava upitnik za učenike, a i škola sama ima upitnik koji popunjava.